Šta o budućnosti fonda PIO u Crnoj Gori imaju da kažu ugledni stručnjaci iz Srbije, Hrvatske i Slovenije na panelu u organizaciji predsjednika države Jakova Milatovića nisu čuli predstavnici vladajućih partija. Zanimanje je pokazala guvernerka Centralne banke Irena Radović, njen prethodnik Radoje Žugić, kao i funkcioneri URE, SDA, Bošnjačke stranke i nekih vanparlamentarnih stranaka. Milatović je bio jasan u kritici premijera Milojka Spajića, koji i dalje ne otkriva detalje reforme penzionog sistema, koja će vjerovatno biti dio programa Evropa Sad 2. Moramo biti oprezni i odbaciti iskušenja ekonomskog populizma i kratkoročnih benefita. Takvi pristupi mogu izgledati privlačno na prvi pogled. Mogu donijeti i trenutačne političke poene, ali uvijek, bez izuzetka, vode do dugoročnih problema i destabilizacije javnih financija. Panelisti su se kritički osvrnuli na nedavno reformisani makedonski sistem, čiji je dio prebačen u takozvani drugi stub, odnosno u ruke privatnih penzionih fondova. Ta promjena je za građane značila manje penzije. I dok se rasprava vodila o tome da li penzije treba da isplaćuje država, privatnici ili kombinovano, predsjednika je zanimalo šta ako nijedan od tih modela ne bude predviđen u predstojećoj crnogorskoj reformi. Da li ovakav pristup postoji bilo gdje u svijetu? Izgradnja PIO-a koji sigurno nije idealan, ali je najbolji što imate, bila bi jako loša i imala bi jako nepovoljne dugoročne posljedice. Vi kad pogledate Grčku, 70% fiskalnih problema Grčke je bio penzijski sistem. Italija, glavni problem, penzijski sistem. Francuska, također jedno neracionalno i neodgovorno ponašanje prema odsustvu reforme penzijskog sistema, sada pravi fiskalne probleme u Francuskoj. Portugalija isto. Dakle, penzijski sistem, kao što su većina kolega rekla, je srž ne samo privrednog sistema, nego i socijalnog. Izvršni direktor Fidelity Consultinga Miloš Vuković osvrnuo se na prethodno povećanje minimalnih penzija na 450 eura, rekavši da je država tako oštetila brojne građane i izjednačila nekvalifikovane radnike sa visokoobrazovanima koji su obavljali zahtjevne i odgovorne poslove.